Član karate kluba Goražde i reprezentativac Bosne i Hercegovine Aldin Mićivoda sinoć je ostvario sjajan rezultat na evropskom prvenstvu. Aldin je u kadetskoj konkurenciji minus 70 kg osvojio srebrnu medalju i tako postao viceprvak Evrope. Goraždanin Aldin Mićivoda novi je vicešampion Evrope nakon što je u finalnoj borbi 44. evropskog prvenstva za juniore, kadete i mlađe seniore sinoć u Sofiji poražen od predstavnika Turske. Znači imao je 5 mečeva, prvi meč je radio sa predstavnikom Irske kojeg je vrlo efikasno savladao protivnika i došao u korist. Drugi meč je radio protiv predstavnika Francuske, treći meč je radio sa predstavnikom Mađarske i u polufinalu je radio sa predstavnikom Kosova kojeg je također pobjedio 1-0. U večernjim satima, znači u pola 8, odnosno u 19.30 po našem vremenu, radio je finalni meč sa predstavnikom Turske, sa izuzetnim prvakom Europe i prvakom Balkana, Gumućom Duhanu, od koga je izgubio 5-0. Za nas je ovo veliki rezultat, rezultat za Bosnu i Hercegovinu, rezultat za grad Goražde, pod kojim okolnostima smo mi otputovali na ovo takmičenje i sve ostalo kad uzmemo, znači sumiramo, ovo je jedan izuzetan rezultat za Bosnu i Hercegovinu i za grad Goražde. U karate klubu Goražde kažu da je Aldinov uspjeh na evropskom prvenstvu bio očekivan. Samo da naglasim da je Aldin 4 puta zaredom prva država Bosne i Hercegovine, da je ove godine bio prva država, da je u decembru mjesecu bio treći na Balkanu i evo sada, znači taj kontinuiran jedan trenažni proces koji je slijedio, je Aldin napravio taj vrhunski rezultat gdje je postao vicešampion Evrope. Znači, ja sam to očekivao i kao što sam vama tri puta rekao na intervju, ako se sve kotice slože, kako to mi trening kažemo, sreća, psihička stabilnost, a što se tiče treninga i formi, to mu nije nedostalo, on je bio izuzetno, izuzetno formi, ja sam ovaj rezultat očekivao sam samo kad ću tu medalju uzeti. Aldin u Sofiji ostaje preko vikenda, a sa kolegama, odnosno članovima reprezentacije Bosne i Hercegovine, se u ponedjeljak vraća u Bosnu i Hercegovinu.